Interesovanje privrednika i poljoprivrednika u opštini Stara Pazova za bespovratne podsticaje iz godine u godinu raste. U 2020. lokalna samouprava je izdvojila 7 miliona dinara bespovratnih sredstava za poljoprivredu. Konkursom koji je otvoren u septembru određeni su podnosioci koji ispunjavaju uslove, a isti su danas shodno aktuelnoj situaciji potpisali ugovore o dodeli sredstava. Imali smo dosta veliko interesovanje ove godine. Imali smo 101 zahtev. Mogli smo da potpišemo ugovor sa 64 podnosioca zahteva. Nažalost, ostali će morati da se strpe do sljedeće godine. Što se tiče tog konkursa, maksimalan iznos bespovratnih sredstava je 180.000 dinara. Imamo i konkurs posebno za pčelarstvo i nabavku nove opreme za pčelarstvo. Tu smo izdvojili preostalih 700.000 dinara. Pravo na podsticaje ostvarila su fizička lica sa teritorije Staropazovačke opštine koja imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva i uredno izmiruju dugovanja prema državi i opštini. Cilj konkursa je svakako modernizacija poljoprivredne proizvodnje i smanjenje proizvodnih troškova, što je i suština svega. Mi pokušavamo da pomognemo koliko je u moći opštinske uprave Stara Pazova, tako da eto potrudit ćemo se da te subvencije budu i više. Po potpisivanju ugovora o subvencijama, opština u najkraćem roku uplaćuje sredstva na račun korisnika, koji je u obavezi da u roku od 45 dana dostavi Komisiji za dodjelu subvencija račun o realizovanoj kupovini.